DJ Milando, El Presidente, Voke 93. Album Fanatik u saradnji sa hip-hop producentom DJ Milandom je fuzija ulične poezije i muzike sa tradicionalnim boom-bap zvukom. Kao takvo izdanje nastalo je kroz koncipiran rad iz potrebe da se predstavi životna percepcija i ima za cilj da ponudi alternativu u samom muzičkom izrazu publici koja ima potrebu za autorskim radom u vreme kada je praćenje svetskih muzičkih trendova postalo jedina inspiracija i motiv za bavljanje muzikom. Broj pregleda, lajkova, šerova, apsolutna potreba da nešto bude hit i masovno prihvaćeno obeleže su muzičke scene danas uopšte. Ako imate takve potrebe i očekivanja, onda ovaj album nije namenjen vama i savjetujem da odmah prestanete sa slušanjem.